Poštovanje, dragi gledaoci, počinju Fruškogorske vesti, ja sam Jovana Stupar. Predlogom rebalansa budžeta Autonomne pokrajine Vojvodine za 2019. godinu, koji je na današnjoj sednici utvrdila pokrajinska vlada, ukupan obim pokrajinskog budžeta utvrđuje se u iznosu od 74,9 milijardi dinara. Osim toga što je predloženi budžet za 467 miliona dinara veći u odnosu na početni budžet Autonomne pokrajine Vojvodine za ovu godinu, značajnija je promjena u strukturi budžeta kojom je obezbeđen finansijski potencijal veći od 900 miliona dinara za kreiranje novih javnih politika. Predloženim rebalansom oko 500 miliona dinara usmereno je u oblast socijalne zaštite, pre svega za ulaganje u ustanove socijalne zaštite i finansijsku pomoć mladim bračnim parovima za kupovinu seoskih kuća. Zatim, u kulturu, obrazovanje i politiku za mlade. Kapitalni rashodi iznose 19,7 milijardi dinara, što je za 400 miliona više u odnosu na početni budžet za ovu godinu. U predlog rebalansa uključene su i dve nove odredbe koje se odnose na sprovođenje obaveza predviđenih pokrajinskim antikoruptivnim planom. Prema predloženom rebalansu, deficit iznosi 5,4 milijarde dinara, što je 7,35% od ukupno projektovanih prihoda u granicama zakonom dozvoljenog nivoa od 10%. Tokom nedavne posete opštini Stara Pazova, pokrajinski premijer Igor Mirović istakao je da su u prethodne 3 godine realizovane sve investicije koje su planirane za taj period. Podsjetio je da kada je u pitanju ova lokalna samouprava, realizuje veliki broj radova na poboljšanju putne infrastrukture, istakavši da su u toku radovi na izgradnji saobraćajnice u industrijskoj zoni ka kružnom toku prema Starim Banovcima. Mnogo posla je radila i Kancelarija za javne ulaganja u Staroj Pazovi, a da nije bilo dobrog rada lokalnog rukovodstva, pripreme projektne dokumentacije, koordinacije, dobrog planiranja, sigurno ne bismo uspeli da sve ove poslove obavimo. Mnogo radova smo izveli i u osnovnim srednjim školama, u predškolskoj ustanovi u Staroj Pazovi, u Poletarcu, u srednjoj tehničkoj školi, u školi Anton Skala, koja je također veoma važna za lokalnu zajednicu, tako da možemo da kažemo da nakon 3 godine zajedničkog rada, a radili smo i ranije, jer sam ja kao ministar regionalnog razvoja i lokalne samouprave dolazio često u Staru Pazovu i pomagao u realizaciji brojnih projekata, možemo da kažemo da smo uspeli da izvedemo sve ono što smo planirali i da se u ovoj opštini, kao i većini drugih opština u Vojvodini, vidi zaista napredak u svim oblastima, oblastima komunalne infrastrukture, u oblasti rekonstrukcije osnovnih i srednjih škola. Raspisana je javna nabavka za izgradnju nove gasne kotlarnice u naselju Tivol u Rumi, a radovi bi trebali početi u septembru kako bi u narednoj grejnoj sezoni stanovnici ovog stambenog naselja imali kvalitetniju i efikasniju isporuku toplotne energije. Na prvom rebalansu opštinskog budžeta u Rumi opredeljeno je dodatnih 48,2 miliona dinara za ovu namenu. Trenutno se u rumskom daljinskom grejanju kao energent mazut koristi u iznosu od 72%, a gas svega 28%, što je ekonomski i ekološki neisplativo, rekao je za našu televiziju predsednik opštine Ruma Slađan Mančić. Raspisan je tender, mislim, pre 2 dana, kao što smo i obećali, mislim da smo zakasnili par dana službe, s obzirom da je bilo 170 strana materijala u tenderskoj dokumentaciji, 2-3 puta dok su prečešljali sve bitne stvari, tender je pušten, raspisan. 9.9. je otvaranje za izbor najboljeg ponuđača, vrednost radova gotovo 1 milion evra finansiramo također iz budžeta opštine Ruma, ali mislim da ćemo na taj način u velikoj meri pomoći i građanima, ali i našem javnom preduzeću stambenom, pre svega mislim u smislu eliminisanja i smanjenja gubitka koje to preduzeće pravi u ovom momentu kada koristimo kotlarnicu Rumen, a sa druge strane mislim da ćemo građanima pomoći jer će dobiti adekvatno i jeftinije grejanje, s obzirom da je u ovom momentu grejanje na gas mnogo jeftinije nego
nego grejanje na mazut. U Sremskoj Mitrovici u toku su radovi na zameni dela toplovoda u Jupiterovoj ulici. Radovi su počeli krajem jula i trajaće sve do septembra. U pitanju investicija javno-komunalnog preduzeća Toplifikacija. Nedavno je radove obišao i direktor Toplifikacije Slavko Sladojević, a u nastavku vesti pogledajmo šta je tom prilikom izjavio. Nalazimo se na trasi toplovoda u Jupiterovoj ulici. Inače, radi se o toplovodu koji je nama prethodnih grejnih sezona zadao najveće probleme. Tu smo imali najveće gubitke na toplovodu. Radovi su počeli 22. jula i trajaće negde do 2. septembra. Mi se nadamo da će biti završeno u roku i možda i pre roka. Inače, da kažem, radi se o trasi toplovoda dužine 330 metara. Toplovoda znači 660 metara cevi koje ćemo mi zameniti ove godine. S tim ćemo dobiti daleko sigurnije snabdevanje ovoga dela grada i samim tim biće smanjeni gubici za toplifikaciju. U toku su prijave učesnika za 13. regionalni sajam privrede koji će biti održan 26. i 27. septembra u okviru kompleksa sportsko-rekreativnih bazena u Novoj Pazovi u organizaciji opštine Stara Pazova i Privredne komore Srbije, Regionalne privredne komore Sremskog upravnog okruga. Sajam se organizuje sa ciljem da ponudi ne samo priliku da posetioci vide ono što privreda u ovom kraju ima da ponudi, nego i da postane mesto okupljanja poslovnih ljudi i preduzetnika kako bi se obezbedila realizacija novih poslovnih zamisli i ideja i ostvarila nova ulaganja u privredu Srema. Izlagačima je i ove godine obezbeđen besplatan opremljen izdavački prostor, a za sve posetioce sajma ulaz je besplatan. 9. po redu internacionalna vinska svečanost Zlatni dan vina u čast imperatora Marka Aurelija Proba i njegove zasluge za kulturu vina bit će održana na Žitnom trgu u Sremskoj Mitrovici u subotu 17. avgusta od 20 časova. Posetioci će degustirati vina iz regiona uz lokalne slane i slatke specijalitete. Ove godine predstavit će se i umetnici Čedomir Mrkajić iz Crne Gore i Svetlana Kardaš iz Sremske Mitrovice. Svečanosti se pridružuju i proizvođači opreme za vinare. Organizator ove svečanosti je udruženje poštovalaca vina Markus Aurelius Probus iz Sremske Mitrovice, a pokrovitelj je grad Sremska Mitrovica. U toku su pripreme za 8. tradicionalnu manifestaciju Beška Fest, odnosno dane vojvođansko-bavarske kulture, koja je zakazana za 6. i 7. septembar. Međunarodnim karakterom i bogatim raznovrsnim sadržajem manifestacija već godinama privlači veliki broj posetilaca, ljubitelja dobre zabave i gastronomije. U specifično vojvođansko-bavarskoj atmosferi na terenu za male sportove u centru Beške bit će organizovani gastrofestival, etnofestival i bogat kulturno-umetnički i zabavno-muzički program. U toku su radovi na postavljanju besplatnog interneta na šetalištu u Inđiji. Kako kažu u opštini Inđija, celom dužinom na šetalištu od sata do kulturnog centra se trenutno postavljaju hotspot uređaji koji će svim građanima omogućiti besplatan internet. Juniorska reprezentacija Srbije osvojila je 4. mesto na evropskom prvenstvu u pucanju malokalibarskom puškom, a jedan od članova bio je i član Inđijske mladosti Dimitrije Gaćeša. On je upucao 1158 krugova, što je za 3 kruga više od dosadašnjeg ličnog rekorda. Dimitrije ovim najavio visoke mogućnosti i sa pravom je jedan od kandidata koji će uskoro sigurno nastupiti na prvenstvu Evrope koje će se održati u septembru u Bolonji. A nakon ovoga poslušajmo i kako nas vreme očekuje. Hvala vam na pažnji, gledali ste Fruškogorske vesti.